Mesna organizacija Udruženja penzionera Vojke jedno je od najbrojnijih udruženja penzionera jer broji 240 članova i ima aktivnosti, a na njihovu inicijativu održana je predizborna tribina. Mi smo organizovali ovaj kao konferenciju, zbor, da podržimo malo ovaj Srpsku naprednu stranku i koaliciju izborima, jer zaslužili su to oni. Jer tražili su od nas pomoć, dobili su pomoć i održali su obećanje, vratili su i još pomogli su. Najstarijim građanima Vojke obratio se najprije Ljuban Skopljak, predsjednik Saveta mesne zajednice, koji govori o aktivnostima udruženja uz napomenu da uvek imaju pomoć i podršku mesne zajednice, dok je Zdenko Gašić, predsjednik opštinskog odbora PUPS-a, podsjetio na realizovane investicije u prethodnom periodu i pozvao penzionere da svoj glas daju izbornoj listi SNS, na kojoj se za pokrajinskog poslanika kandiduje njihov sugrađanin Miloš Milovanović, a za odbornike u lokalnom parlamentu Nikola Dobrodolac i Slađana Skopljak. Tim koji stvarno radi ne treba menjati, a ovaj ovde čovjek što sedi s nama, prvi čovjek opštine, gospodin Đorđe Radinović, sa svojim timom je dokazao da stvarno zaslužuju da i u narednom periodu budu predstavnici naše lokalne samouprave. Tribini je prisustvovao i Đorđe Radinović, predsjednik opštine i opštinskog odbora SNS, koji je naglasio da je PUPS najvažniji koalicioni partner vladajuće stranke, te da i sada računa na podršku članstva. Govorio je o periodu borbe protiv koronavirusa, aktuelnim i planiranim investicijama. Ravnomerno ulažemo sredstva iz budžeta opštine u svako mesto, tako da eto svedoci ste da u prethodnom periodu i Vojka imala značajne investicije, kao što je Dom zdravlja renoviran, kao što je Dom kulture, kao što je to sanirana crkva sređena, kao što je asfaltirane usporedne ulice i tako dalje, da je ovo jedno od gorućih pitanja i to isto tako kažem da je to prioritet za Vojku u narednom mandatu da izgradimo vrtić. Vojačkim penzionerima su u ovom prilikom podeljeni dodatni paketi u kojima su brašno, šećer, ulje i kafa.